أتذكر يوما كنت تعانق دمعة الفكر تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري فعاش القلب إخلاصا وصرت تحوم كالطير تحلق في ثقافات. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ما بعد، قال الله جل جلاله نيغوي أوبوتي نبلغداتما زدراولا imetka i tako dalje. Donosimo salatu salam poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem na njegovu porodicu, sahabe sa njim koji ga slijede su njega dana. Kad govorimo o odgoju duše, o ahlaku, moralu i tako, govorili smo o stvarima koji mi moramo da se držimo. Ne čovjek da je shvati da su da je lijepo da se čovjek okiti tim svojstvom, nego kažemo da čovjek mora da bude pravedan. Mora da sabura, mora da voli. S druge strane imamo karakteristike, imamo svojstva koji vjernik ne smije nikako da budu blizu njega. Nikako blizu njega, kamo da se okiti takvim svojstvima. Laž, prevara, podvala i tako dalje. O stvari koje mogu, ako budu pri čovjeku, budu upražnjavati, budu praktika u svom životu, mogu biti pogubni za njega. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dosta toga govorio, tako. Nekada je spominjao 7 stvari koje će uništiti čovjeka koji ga bude, na prvom je spominjao širk, ne znam, nepokornost roditeljima, bježanje zbunjeno puno i tako dalje. Danas govorimo o 3 stvari koje i jesu i nisu usko vezane jedna s drugom. 2 jesu, a 3 može doći prije njih. Govorimo o rija, to je licemjerstvo, jer ono je jedan vid pretvaranja. I druge 2 stvari su uđb il hurur. A to je da čovjek bude sam, samo zadivljenje, samo ljubljenje, da on misli da je nešto najbolje u životu, i samo obmana, da ima nekakva pri sebi svojstva, da ima nešto pri sebi, primjer je metak ili znanje, pa ga to samo obmani. Ja tako? Prevari se da je on najbolji zbog toga i onda to budu udjeli stvari koje će njega uništiti. Pa kažem, ako govorimo o licemjerstvu, smije li licemjerstvo biti pri čovjeku? Da sam, kako je u pitanju licemjerstvo, kada Allah dželešanu spominje Kur'an, to je uvijek onaj, da kažemo, pošto dijelimo licemjerstvo uvijek na veliki i mali gre ili veliki i mali nifak, je li tako? Pa veliki nifak je onaj kada čovjek ispoljava islam u sebi, krije nevijestvo i mržnju. I sam nifak kojim se govori, ili licemjerstvo kojim se govori u Kur'anu, misli se na ovaj veliki. Znači svako licemjerstvo u Kur'anu kojim je spomenuto je licemjerstvo koje izvodi iz vjeri. I svi licemjeri koji su bili za vrijeme poslanika sa vasama bili su nevjernici. Nakon toga poslanik sam sve spominje ili licemjerstvo koje je u dijelima ili ono koje je negdje blizu i koje čovjek ne može da otkrije. A to je rija. To je rija, licemjerstvo ili pretvaranje. Je li tako? Kaže Allah dželešanu u ilu ili musalinu, tako? Eledine human salatim sahum. Sada kaže dalje. Eledine hum juraun. Juraun je ono od rija. Je li tako? Kad je teško onima koji kad molit obavljaju, kad namaz obavljaju, šta? Ne obavljaju je kako treba, a kad je obavljaju, oni se šta pre? Oni se pretvaraju da je to fino, da je to nešto kod nja. Aman, aman za man. Je li tako? Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, men amila amelen, ešreke fihi u hadis kuci. Allah je što kaže, men amila amelen, ešreke fihi gajri, ha? فهو له كله وانا بريء وانا اغنى الاغنياء عن الشرك. Kaže, ko uradi neko djelo
pripisujući meni u njemu druga, je li tako? Sudruga. Sve je to njegovo. Znači, nema ja sa tim ništa. Kaže, ja sam posljednji kojem bi neko trebao da se pripiše sudrug. Da neko pored mene uzme nekog drugog da ume njega čini djela. Ja sam posljednji. To jest, ja ne trebam, ja, to se ne može desiti kad su kod pitanju Allah džele dželaluhu. Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, men ra'a Allahu bihi, wa men sami'a sami'a Allahu bihi. Kaže, ko se pretvara? Ljudi dođu tako pa se pretvaraju. Kaže, Allah će mu to vratiti. Ako želi da se pred drugim mali, Allah će u stvari njega s druge strane sramotiti. Zašto bi se ti pretvarao, zašto se prema drugima valio, zašto bi se na drugima uzizao? Jel' tako? Pa poslanik sam se nekao pitanje ovaj širk, kao pitanje ovo licemjerstvo, ova rija, kaže poslanik sam se nekao, znači ovaj vid licemjerstva naziva poslanik sam se kako ši, naziva ga širkom. Jer šta je širk? Da ti pored Allaha Dželešanu uzmiješ još nekoga, da umi njega za nije ti, da umi njega za kulješ, klanjaš, tako dalje. Pa kada je poslanik sa naseleme, inna ahvefe ma hafa lejkum e širkul askar. Najviše čega se za vas boji jeste mali širk. Znači, ovdje dolazi podjela velikog i malog širka, velikog i malog nifaka, velikog i malog kufra i tako dalje. Pa poslanik sam kaže da se boji za nas, da se najviše boji malog širka. Toliko je skriven. Znači, baš ko kad bi mi tvrdili da sa igmana, da sa igmana u podrumu ove kući, pored daljine, pored zidova, pored u zemlju dole, čujemo mrava kako hoda i da ga vidimo. Možemo li, jel mi to možemo? Mi to ne možemo. Zašto? Zato što je to skriveno od nas. Naša osjetila, znači naš sluh i naš vid ne mogu to dokučiti. Jer je malo, jer je skriveno. Tako isto ova vrsta, kako kaže, pa Aslan pita šta je to Allaho poslaniće, pa kaže rija. Pretvaranje. Pa znači čovjek, šta hoće kada kaže poslanik sa selem sa primjerom mrava? Da je toliko skriveno, to jest čovjek ne može da primijeti ovo pretvaranje. Znači, ne može da ga osjeti, toliko je skriveno, toliko mu se ne da da ga primijeti, da je kao da kad tvrdiš da vidiš mrava negdje da čuješ ga. Znači, toliko je opasno za naše ibadet, za naše stanje, za naš govor, za naš namaz, za naš sadaku, za naš šta god da radimo, toliko je neprimjetno da mi vjerovatno nekada opanemo, a nismo primijetili. I zato kaže poslanik sam da se najviše boji za nas ove stvari. Spomenuo je poslanik sam sveme šta i druge stvari. Bježanje s bojnog polja. Spomenuo je nepokornost rotina. Spomenuo je laž. Spomenuo je zinal. A kada najviše čega se boji za vas, šta? Ova vrsta je bareta. Jer čovjek je ne može primijeti. Ne može čovjek tvrda da nije primijetio kada je pobjegao s bojnog polja. Može li to primijetiti? Nepokornost rotina 20 godina. Može li to primijeti? Nije neprimjetno. Ali kad uđeš u džamiju, pa malo ljepšaš svoje namaz zato što su ljudi tu. I to je neprimjetno. To ti ne možeš primijeti da je to tako. To ti ne možeš primijeti da si to uradio. I tako se to dešava s vremena, da? S vremena vrijeme, je li tako? Zato kada je poslanik sa sveme, kada se bude na sunnjem danu obračunavalo, šta si ti uradio namaz? U ime koga ime Allaha, sad ćemo da vidimo u deftere. Ja ume tuble se rajer, na dan kada se razotkriju tajni, znači nema više tajni, otkriva se i piše u knjigama šta si radio, šta si govorio, čemu si razmišljao, šta si nijetio. To će pisati u knjigama. Da vidimo jele. Aha, to je ovako. Pa kaže, idhebu ili lezine kuntum tura unefi dunja, fenzru hel teđiduna indelum djeza. Pa kaže, kad se primijeti, kad bude otkriveno napisano u knjigama da si ti to uljepšao svoj namaz ili si dao sadaku zbog nečega,
zbog huse ili hasi ili žene ili djece ili komšije ili cure ili momke, ali nije bitno. Kaže, idite onima zbog koji su se pretvarali na dunjaluku. Pa vidite da će oni imati nešto nagrad, hoće li vas oni nagraditi. Sunnjem danu. Znači, kako će se, kakav je završetak sunnjem danu oni koji budu šta se pretvarali. Pa kažemo, jeli, onaj, kao da on želi da privuče ljudska srca, da on svojim ibadetom, svojim ponašanjem želi da od ljudi nešto. Ti na dunjalku nešto želiš od ljudi, jer ne može, čovjek je svjestan da ga ti ne možeš nagraditi na ahiretu. Ali hoćeš nešto na njemu na dunjalku. Međutim, kada je u pitanju ibadet, onda čovjek tu upada u zamku. Jel' tako? Pa ovakvi ljudi, što ga više ljudi hvali, on je više šta po? Više je pokoran. Znači, ovo je pretvaranje. Kad te ljudi hvale, ti si pokoran. A ako te možda ljudi kude, ti si nepokoran. Znači, s te strane dolazi ovo pretvaranje. Mašala, a smo svi na, dobar. A ti te sve bolji. Još se namirišiš. I još kad se hoćeš slikat, namirišiš se da miruši. Na slici. Pa je miris da se čovjek namiriši kad krene u mešit. Kad krene u mešit da se miriši, a? Ako bi tio da zadobiješ ljudska srca, sa tim može biti od pretvaranja. Znači, čovjek treba da, kad god došli da ga ljudi pohvali, da mu ljudi bacaju prašnu u oči, i kad on uljepša nekako svoje stanje, nek zna automatski da je upao u tu zamku, u ovo pretvaranje koje je poslani sam za sada vlastno prijeti. To kad ga hvali. Ako se još nalazi pred drugima, ono ljepša taj svoj ibadet. Ona, znaš, kada klanju onaj pa najđu mašla, ova što klanja skrušena. I prođu. Vidje da nisu dovršili, pa kaže, ja još i postim. Ja još i postim. Znači, nisu dovršili, vi hvalje, pa malo treba da znate i tu, treba da znate i tu stvar, jel tako? Ili da čovjek izađe iz džamije, najđe nas kutijom za sadaka za džamiju ili nešto, a? Nije on planirao da. Nije planirao da. Međutim, ako on primijeti da će ljudi vidjeti da je on dao, on će iza 2 marke, 3 lesa, pa će ubaciti. Da bi ljudi vidjeli kako i on šta ubacio. Oni koji trebaju da daju sadaku javno. Znači, obično kažu oni koji udjeljuju i tajno i javno. Jel' tako? Šta je li radi Allahu ta'ala radio? Udjelio noću, udjelio danju. Udjelio da ga ljudi vide, udjelio da ga ljudi ne vide. Jer Allah što nam kaže, oni koji udjeljuju i tajno, i javno, i noću, i danju. Pa ga je radio jedno i drugo. Jer kaže, Allah što nam hvali jedne i drugi. Allah što nam hvali i jedne i drugi. Pa čovjek treba šta da se ne bi pred ljudima pokazao. Pa onaj koji treba da javno dijeli sadaku, je ulema. Znači, poslaniku sa vas ne bilo nadređeno da klanja noćni namaz. Njemu bilo obaveza da klanja noćni namaz. S te strane, nasljednici poslanika su kovu? Ulema. I oni trebaju da klanja noćni namaz i treba narod da zna i treba da im kaže da klanja noćni namaz. Ko će da klanja noćni namaz, nek dođi ko. Treba da da sadaku da ga ljudi vide kako on pridaje sadaku. I svaka stvar koja je ovakva kao sunnet, koja je na fila, na njemu bi, kako neki kažu, bila i čak i obaveza da on započne pridaje ljude, da bude ljudima šta pri? Primjer. Dok drugi ljudi svoju i sadaku i svoj noćni namaz i neke druge na fila koje trebaju da skrivene, treba da iskrije. Da ne bi pao u zamku. Jer ja 100 puta da sad pričam o licemjerstvu. O riji. I čovjek ako prisustuje, sluša predavanja i čita o tome, onda on svjestan da može svaki ibadet koji mu naiđe u toku dana. A koliko toku dana ima ibadeta? Toku dana ima 1000 sunnijeta. Ako krenješ od jutra, nakon se probudiš, kažeš, alhamdulillah, lezi jahana, ba'ide ma'a matna, vidim šur. Pa dok ne zaspiš, da staviš, Allah me qina zadaka,
tuba svoj badak, naveće do zadnje ove riječi 1000 sunjeta u toku dana imaš. I ako čovjek praktikuje, teško je da naiđe jedan sunjet, a da ne pani u zamku rije i pretvaranja. To je samo sunjeta, gdje su vađe. Sa koliko je čovjek praktikuje, nije bitno. Možda je neko praktikuje pola, neko trećinu i tako dalje. Pa treba i čovjek ako se druži, sluša i čita ovim stvarima, onda će biti svjestan da uvijek može upasti u zamku. Pa zato kažu, ne boje se ljudi za alime da će upasti u ovu zamku, jer su uvijek s ljudima, uvijek ljudi upozoravaju na ove stvari, pa je teško da oni šta upanu. Ovo zato treba javno oni da se pokažu i da kažu ljudi, hoće sam noćni namaz, ljudi sutra je namaz za kišu, ljuda je sutra je pomračenje mjeseca, mi klanjali namaz za pomračenje mjeseca, prošlo 3 dana, gdje ste vi klanjali šta? Pa mi ne znamo da je bilo pomračenje mjeseca. A kamo da su klanjali? A kamo da su šta? Klanjali. A drugi kažu, mi druge godine, u stvari iste godine je bilo pomračenje sunca, jeste li klanjali? Pa šta ćemo klanjati? Da se treba nešto klanjati. Ili su čuli da ima, ne znam kako se klanja. Pa kaže, ne, mi smo nalili tepsiju vodi, jer ne smiješ gledati, usmijeti, možeš slijepiti ili ne možeš, ni uzmi, trebaš uzeti na oči. Pa uzmiješ tepsiju vodi, to smo radili, pa staviš na prozor, izneseš na prozor, kad se ona voda smiri se, ti gledaš na tepsiju pomračenje sunca. Da ne bi ubila, da ne bi ni zracili ili tako da. I to u svom 3-4 sata pratili. Jeli? I znači nema oni suneta koji trebaju da se praktikuju kad naiđu, ili tako. Međutim, oni koji prate se stvari, interesuju sunet, onda naiđu. Jeli? Zato čovjek treba da se šta? Boji ovi stvari i da strepi od njega. Ali eto, ljudi onaj su u gafletu da sad izađete na ulicu i pitate ljude. Rija, mali širk, pretvaranje, šta, uljepšavanje, ili je čuo jednom u životu, ili nije nikad čuo. Možda ovako manji krugovi, male halke, ali tako koji prisustvuju, znaju o toj stvari, drugi narod to šta, ne zna, poslanik sa vas ne spominje ovdje ni ashabe, ne spominje ovdje ni arape, ne spominje ni bosance, spominje svoj umet. Da je njegov umet u problema, ne samo pojedinci. Ja tako. Nakon što čovjek i toku svog pretvaranja, toku svog života, misli da je postao has muslima. Znači nije niko bolji, ili ako ima, ako je dobar, tu su oni negdje u granici. Ali ne može biti bolji. Mogu samo biti na istoj granici. Dijeli prvo mjesto. Pa čovjek se zaljubi u sebe. Čovjek se zaljubi u sebe i prevari sam sebe. I prevari sam sebe. I ove dvije stvari, kad se zaljubi čovjek u sebe, je ovaj uđb, i druga stvar koja je gurur, treba čovjek da bude daleko, daleko od tije stvari. Toliko mu pogoršaju njegov život. I nema niko ko je bio bolestan sa ovom bolešću, ili sa ovom jednom bolesti, da nije nastradao još na dunjalku. A završetak je puno gori. Bio da je vjernik, bio da je dobar vjernik, bio da je slab vjernik. Kad god bude razbolio se s ovom bolešću, još nastrada na dunjalku. Još nastrada na dunjalku. Jel' tako? Zato Kur'an upozorava na njih i poslanik sallallahu alejhi ve sellem upozorava na njih i imamo dosta primjera u istoriji i današnjici gdje su ljudi pogođeni ovom bolešću. To je uđbi gurur. Znači, samo ljublje, zaljubiš u sebe i sam sebe obmaniš s onim što imaš. Kaže Allah dželešanu, "Vagharretkumul emani." Spominje gurur, retkum, kaže, vaše želje, ali kaže, vaše puste želje su vas zavarale, one su vas prevarile. Toliko ste imali nekakvih želja. Toliko ste se nečem nadali. Toliko ste nečem sanjali da je vas to zavaralo. Hatta džajmullah, sve dok nije Allah dželešanu odredba došla, ogar lekum billahi garur. A šeitan vas je zavaro Allah dželešanu. Jer on ubacio tizis. Jer on djeluje preko duši. U drugom ajetu kaže Allah dželešanu, ja insanu ma garrake bi rabbike al kerim.
Šta ti je ban čovječe? Šta te to zavod, šta je to što te obmanjuje, a tvoj gospodar je krim, tvoj gospodar je plemeni, dobar prema tebi. Objasnio ti šta je dobro, objasnio ti šta je zlo. I uvijek ima oni koji ti pojašnjavaju i ti uvijek prema svom tom plemenitom gospodaru misliš da si ti neki has musliman mimo tebe, nema niko mimo bolji, je li tako? Jevma hunenin iz ađebetim kasretakum fem tog nankum šeji. Allah što nam spominje primjera sahaba na jednu dan hunena kada je zavilo njihovo, misli su, mi smo najbrojniji. To jest mi smo toliko danas, ima nas 10.000, 20.000, nije bitno, ha? Ovi vamo, ništa više, do sada nas je bilo 100, 200, 300, 1000. Sad kad nas ima 10.000, sad kad nas ima 100.000, ha? Nema više toga ako nas može šta pobijediti. Jel tako? I onda što nam dana nakon toga da, kazno spomenut ćemo to. Zato kada je poslanik sallallahu alejhi ve selleme, selasetu muhlikat. Tri su stvari koje će vas uništiti. Tri stvari koje će vas uništiti. Šahun muta, hevan mutaba, u ajabul mrnu bi nefsihi. Kaže, neodoljiva škrtost. Znači, škrtost kakve ne možete vidjeti. Znači, imamo dvije vrste škrtosti. Daj 5 maraka, ne dam. Daj 100 maraka, ne dam. Daj mi zajem, ne dam. Daj mi sadake, ne dam. Daj mi zekata, ne dam. Daj mi knjigu, ne dam. Daj mi auto da imam posla, ne dam. Ha? Škrt je, kažemo za takvog čovjeka da je škrt. Kad god šarši je prazni ruki. Ne znam, nekad vam moj došlo da nije do nju. Nema ništa kupiti, ima kiflu će kupiti. 20 vjeniga će doći s kiflom u ruci. A ima 20 vjeniga u džepu uvijek imaš. Ili čokoladicu, ili litar ulja, ili kilu šeća. Moraš nešto donijeti s kući. Ne, nikad nije došlo kuć da je do nju. Ha? U vas da prazni ruke, škrt prema svoje žene, škrt prema svoje djece. Ima ljudi koji su više od toga škrti. Znači ovaj šuh koji se spominje kao šuh koja je škrtost, neviđena škrtost. Ideš ulicom i kažeš, bogati, gdje mi je ovaj ovdje Albava, ova, ili gdje je onaj Interex, ili, upit, gdje je opština, gdje se ima kopirat ovaj, treba kopirat papir. Odmah tu izaću škrt, ima tu 10 metara, 20. A on kaže, ne znam. Ovo je, znači škrt je toliko da on tebi neće ni da kaže gdje je da izaću škrt 10 metara, toliko je škrt. Pa to će ljudi uništiti. Znači nije samo radi u mjetku, nego šta god ga opitaš, škrti. Škrti na govor, škrti na savjet, svugdje škrti. Kaže, povođenje za strastima. Povođenje za strastima, druga stvar. Za sebe će on srediti i urediti. Svoju kuću će on, oko svoje kuće će on kupiti lampe od 100 maraka. Unijeće on i pločice i unutra i ne znam, on će za sebe dati šta god hoćeš. Ha? Ali treba neko van iz kuće izaći. Mi vidimo kakvi su nam i putevi, kakvi su nam i džamije i kako samo čekamo nekakvi, da samo čekamo da to neko drugi za nas uradi. Pa ljudi se povode za svojim strastima kao pitaju metak, da ne govorimo o druge stvari. I kaže, treća stvar koja će nas uništiti, to je čovjekovo samoljublje. Čovjekovo samoljublje. Znači, čovjek će se zaljubiti u sebe. Samo sebe voli nikoga i nikoga drugog. Kaže, u drugom hadisu, kada vidiš tu škrtost i pođenje za strastima, u jeđave kule zi re'in bi re'ihi fa'alejke bi nefsi. Kad vidiš tu škrtost, pođenje za strastima, da suzilje ljude i da svako se divi svome mišljenju. I da se svako divi svome mišljenju. Opet je žab, opet ti pogledaš u špigu, ti najljepši. Znači, kad uzmem špigu, nema niko od tebe ljepši. To je bukvalno ovako. Može da to tako biti? Može da bude, ali malo sutra. Pa ovdje kaže da čovjek bude zaljubljen svojim razmišljanjem,
a, svojim mišljenjem. Ono što ti kažeš, što ti daš prijedlog, samo je tako. Treba crven tepih? Ne, mora biti crven ili kijamet. Crvene pločice ili šarene ili su ovakve, ili su nakve, ha? Ili ovo ili ono. Ako raspravljaš koje je najbolje auto, to je Golf. Ne može biti Mercedes nikako od njega bolji. I poginućeš zato da ti nadlada da kažeš ljudima da je bolji Golf. I ćeš se postaviti s ljudima da je bolji benzinac od dizelaša. Znači, poginuće, ali mora se njegovo mišljenje uvažiti. Pa kaže, povedi računa o sebi kada se ovo dogodi. Povedi računa o sebi. Razgovaraju dvojica i kaže ovaj jedan, bolji auto koji je benzinac. Brži, jači, zima, nema problema. Ovaj drugi kaže, ti se laš. Ma nema problema, nema svećica, nema struje, na guranje pali, manje troši. I hoće se oni potući i dok nisu otrali cara do dvora. Kaže ovaj njemu, kad ja vidim ova što hoće benzinca, kad ja vidim tenka na benzin, javi. Kaže ovaj, kad ja vidim formula dizel, javi ti meni. Jeli? I na kraju ne znaju šta će dotrati do tenka i formuli. Jel, niđe vezi. Tako je, ljudi uvijek nastoje da svoje mišljenje istaknu u bilo kojoj stvari da se radi, želi onda zaljubljenje svoje mišljenje. Također, pa primjer, možemo dati nekoliko primjera, ođba, Iblis, od njega je krenulo. Šta kaže Iblis? Allah što je on stvorio Adema. Adem stvoren od zemlje, a Iblis od vatre. Dobro, je li bolja vatra, kaže, njega stvorio od? Ja sam bolji od njega. Ana hajru min. Jeli? Mene stvorio od vatre, a njega stvorio od zemlji. Vatra je bolja od zemlje. Vatra više služi ljudima nego zemlja, je li tako? Ili nije tako? Čega ljudi više imaju koristi? Od vatre ili od zemlji? Od zemlji. Međutim, je bio zadivljen, misli da je vatra, da je zemlja. Kakvi korist čovjek ima od zemlji? Pa je pokušao koristiti logiku i tako dalje, neke stvari, ha? Jer je bio zaljubljen, se kaže, ja sam bolji od njega. I danas, kad god kažeš da si ti, da je on kaže, ja imam više znanja, ja više imam ibadeta, ja više ovoga, ja više onoga, ne znam. Ha? Meni je Allah objavio da sam bolji od tebe. Znači, imam ja istorijat, hajmo ga staviti na papir, pa da vidimo ko je bolji. Ne, ja sam bolji, samo što mu odatri, Adem je, ja sam bolji. Što da ja njemu kažem selam alik? On treba men da kaže selam alik. Ja sam doktor, ti si magistar, treba ti men da ustaneš, ne ja tebe. Ja vozim Mercedesa, ti Golfa, ti treba da meni kažeš, pružiš prvi ruku, zato što vozim Mercedesa, ti Golfa. Ili se tako ljudi ponašaju? Ponašaju se ljudi tako na ulici. On kupio Kosta majicu, neko 100 maraka, ti uzmeš 5, opet, kupio 3 za 5 maraka, će ne možeš ti sa mnom pričati. I ljudi se tako ponašaju, znači, ili ima bolju majicu ili bolje auto, ili misli da je tamo nekog porijekla, šta ja znam, odakle je. I danas Hercegovci kažu, jedna Hercegovac, dva Bosanca. Bosanca, je tako? Ovi janici iz Goražda ili Travnika, ne možeš u Sarajevo da bi kad na glavu popniš. Samo zato što je Sarajevo, ona je visoko. Znači imamo to da ljudi smatruju da su te strane bolji po mjestu odakle dolazi i tako dalje. Pa je to od Iblisa prvo da kaže ja sam bolji od njega zbog nečega. Hudov narod. Ono što navodim primjera, Hudov naroda. Pa kažu oni, koji je od nas bolji, koji je od nas jači? Zašto ste vi najjači? Kaže, Allah što nije, Adnan Sula bio visok, je li tako? Od naroda koji su ostali nakon potopa, za vrijeme Nuha alejhi selam, Allah što nam dao da u jednoj od njegovih sinova zadrži se na veličina koju su imali. Pa su oni bili gorostas, bili su veliki. Sad su oni bili 10 metara, 15 metara,
a drugi ostali su narodi bili ovako kako mi izgledamo 2-3 metra, nije bitno, aha. Ko je jači? Naravno da je jači čovjek od 10 metara, onda ga koji je, zamislite čovjek kad je da oda prođe vojska od svi visoki 10 metara. Isto je filmova, ako gleda filmova. Divovi. Su bili divovi. Drugi ljudi, znači, možeš nogama odrat, možeš šakom, možeš imati, i kaže, nema niko od nas jači. Zašto? Zato što imamo snagu. Zato što imamo snagu. Prvo šta se desilo s Iblisom? Ili proklijet još na... Mi smo kazali da ove stvari ko bude imao kod sebe, da će još biti kažen na dunjalku. Ne može proći da ne bude kažen na dunjalku. Ja sam bolji. Ili ga sam proklijet na dunjalku? Jest. Šta se desilo sa Hudom i narodom? Jel uništen na dunjalku? Jest. Ovi svi čekaju još tešku kaznu na ahiratu. Dobro. Viš treći Iblis je čafir, Hudov narod su čafir, slažete li se? Ne, slažete? Slažimo. Hajmo prijeći na vjernike. Da imaš šta, kad čovjek se zaljubi u sebe i bude mislio samo o sebi, uzmiješ pigu pa pogleda najljepši, nema veze obrve, velike uši, velike nos, kvrgav, nije, ne, ja sam opet najljepši. I moje mišlje je najljepše i moje projeko je zdravlje, tako da sve sam ja najbolji. Sulejman Alisa. Na ovdje primjera Sulejmana sada da se prevario mislijeći da je on toliko jak. Koliko je može jedna Sulejmana sada? Ha? Imao je 100 žena. Po nekima imao i puno više. Ali ono što sam prenosio na dijez da je rekao da će noćas spavati sa 100 žena. Šta je ime Sulejmana alejhiselam ističi? Ističe se ha, da je jak fizički i da njemu nije teško u toku noći spava sa 100 žena, sa svakom ima odnos i da svaka zatrudni. Ne može to svaka. Poslani sa vaselene, gledaju bosanci, bosanci su slabi krvi, Rusi. Arapi imaju dobru krv, mada su imaju sada nije Arape, tako. Ali ima ljudi koji imaju samo da snage dosta da u 50. 60. 70. je kao i kad ima 20. Pa je poslanik sam se, primjer, poslanik sam se u svojoj 60. godini, u toku noći obišao je 10 žena. I to danas nimalo nije strano kod pojedinih ljudi. Pa kaže, ja ću nositi, ja sam se zadivio, za sam sposoban, ja mogu, ja ću pokazati, mada je teško, jesu li male slavno da kaže, ja sam frajer, jeli? Jer to bio ponižavanje poslanika. Međutim, navodi njega primjer da kaže ja ću nositi spavati sa 100 žena, svaka će se trudniti, svaka će meni roditi muđahida. Gledajte šta ću raditi. Spavao sa 100 žena, svaka se trudnila. Šta je bilo? Ha? Jedna rodila je to pola djeteta. Svaka to. Pa jako si poslanik, jako je bilo, ha? Stiže opomena još na ovome svijetu. Pa nikada čovjek ne zna gdje će ga stići kad on misli da je on nešto. Nije inšala, nije sveć, kaže, nije rekao inšala, bilo drugačije. Pa čovjek u tom svom zanosu zaboravi dosta stvari koje treba da učini, koje su sunnet. Dobro. Primjer poslanika sa Allahom, njegovi ashaba. Na Huneynu, nakon što je svoju Meku poslanik sa Allahom krenuo na osvajanje Taifa, je tako? I došao je Meku sa 10.000, doslobodi Meku sa 10.000 hađija, tako? Sa 10.000 vojnika. I to je bila sila u to vrijeme. Sila. Na Bedru je bilo 300 i 1000, je li tako? Na Uhudu je bilo 1000, s druge strane 3000. Na Ahzabu je bilo 10.000 mušrika, kao poslanika sa 1000 unutra i tako dalje. Ali vojska od 10.000 i da putuje 500-600 km, to je u to vrijeme bila sila i danas je sila 10.000 vojnika, tako. To treba stotine tenkova, stotina vojnika, ogromno. Kamo li u ono vrijeme? Pa šta kažu oni? Danas nas više niko ne može pobijeti. Pazite, poslani sa Seleme
i kapak ashaba sa njim. Kad su prolazili kroz dolinu, Allah Šanu dozvolio da imaju naprave zasjedu, da im naprave zasjedu, pa su ih pošli gledati, pa su se razbježali ashabi, 10.000 ashaba se razbježalo, gdje je Meka i Medina, gdje je Bosna naša, i Sarajevo, i Australija, i Sibir, i gdje je, tijesna im je zemlja postala. Ne možeš, pa evo, bježi odar iz Bistrika, daleko je Australija i daleko je Argentina i Sibir, ali ne možeš pobjeći. Mala zemlja. Da je u svemir će god prema zvijezdan bježat, možda bi uspio. Ađe, bet, kefretko. Kaže, zadnji bili ste zaljubljeni u svoj broj. Pa evo kazna na dunjalku. Pa kada god čovjek učini ovaj prekršaj, mora doći nešto da se ošle, mahne u glavu. I dosta je primjera, je li tako? Kada je pitanju gurur, sam obmanan da čovjek, ovo sam zaljubio sebe, sam se zaljubio u to sebi. S druge strane, ti sebe samo obmaniš u nekim stvarima. Pa kaže primjera, znanje. Imamo u istoriji ljudi, danas da imamo ljudi koji se mogu zanijeti svojim znanjem. Nema niko da zna više od mene. Ni se čija fetva može uzeti osim od mene. Pa kažu, određeni, kaže, mi, naš alim i naše mišljenje je takvo. Da je uvijek u pravu. Može ponekad biti greška. Dok oni drugi uvijek su u krivu, samo ponekad mogu biti u pravu. Mi smo uvijek u pravu, može se desiti 1% u krivu. Ali oni drugi 100% su u krivu, a monak mogu ponekad pogoditi. I to se dešavalo kroz istoriju, kroz mesele, tako da su ljudi bili samo obmanuti svojim, šta? Znanjem, ima dosta primjera, tako, onaj, i priča sa Jusufom i Ebu Hanifu. Kada Ebu Hanife se razbolio, pa Jusuf sam sve bio napravio halku. Dobro držiti, ali Ebu Hanife pošalje mu 3 pitanja da odgovori na nja. Šta god odgovori, u stvari suprotno će biti. Kaže, može i ovako i jednako. Pa, pa kaže, nije tako suprotno. Pa nije tako suprotno. Pa nije tako suprotno. Pa na krenu pustio halku, vratio se kada Ebu Hanifi. Ima jedan, ali ne mogu se sjetiti. Kaže, toliko sam bio se zanio svojim znanjem da sam rekao nema tog pitanja na koji ne mogu odgovoriti. Znači, ne postoji pitanje sad da ne mogu na njega odgovoriti. Pa kaže, ljudi smo, ono, kad sam ja to izrekao, kaže, ušla je žena, kaže, u mešćit, negdje u Bagdadu, gdje je bila. Pa kaže, pitala je najobičnije pitanje, kaže, gdje je ona, ko što mi rekli u mektepskoj nastavi, kaže, kad mi upitala, ja sam, nijednog se ajata iz Kur'ana nisam sjetio, niti jednog hadisa. Znači, znam 500.000, znači, nije znao, nije to znat 5 hadisa, 500.000 hadisa, kapacitet. Znači, ne Kur'an, 10 kirajeta, još oni drugi izmišljeni. Na 1000 knjiga pročitan, nema, ne radi čungam. Što? Kaže, zato što sam ja sebe, samo manu sebe, kažem, pitajte. Pa kaže, tamo ja mislim iz mektepske nastave, on odgovori. Pa je znači, hvala. Samo obmana u imetku. Možda čovjek imati imetka da bude obmanut. Da kaže, evo ja imam, more biti dok sam živ. Međutim, dok li će čovjek biti živ? I zašto čovjek skuplja imetak? Zašto čovjek treba imati 100 milijuna eura, milijardu eura? Primjer koji, Allah Šanu koga je uništio, Karun, jel tako? Koliko je imao imetka? Ne zna niko koliko je imao imetka. Znači, nije znao koliko je imao imetka. Jer neki kažu, Karun je stvar bio jevrej, jel tako? Židov bio, iz Musaovog naroda. Ali toliko imao, židov, ja, toliko imao imetka, da mašla 10 dobri, jaki ljudi, samo nosili ključe od njegovih odaja. Pa neki kažu da i on prešao sam u sam sa preko mora. Znači, nije uništen u Egiptu, nego je prešao sam. Imao je hiljade robova,
Znači, nosili su mu kočije zlatni, konji grifovi, komutovi, oni štrange, kočije zlatni, nosili su sa njim šatore, sve su šatore bile od zlata. Imao je, znači, ako imao 1000, imao je 1000 šatora. Sve je to bilo od zlata. Konopci, što mi danas vezimo, sve je bilo od zlata. Pa kažu, treba malo dati sadaki, malo... Kaže, ja sam ovo stekao, kako? Što sam pametan. Je to što ja budala. Čuj, misli da ima osnovnu školu. Ja sam to sa svojih 10 prstiju stekao. Pa dobro, djela vam je samo blagodat. Mi danas da pitamo ljude, imamo ljude milionijere kod nas, tako. Onaj škafa, onaj Interex, ne znam, onaj Mercator, tako dalje. Vlasnici ti, pogona ti firmi su milionijeri. Dobro, nek radiš ti. Einstein je spavao 2 sata, Nikola Tesla 3 sata, onaj Bill Gates, kako zove, spava 3 sata, sve mi to razumijemo. Sve mi to razumijemo. Napravio si ti Microsoft, napravio si ti hardware, varda, tako dalje. Sve sto ti. Međutim, došao je određeni proizvod u Interex. Došla je čokolada, bombona, fax, tako dalje. Šta je to što si ti utjecao da ja i ti i neko drugi upalim auto i odijem u škafu i da ja u škafi kupim, da nisam ušao u Mercato? Ko je to ko upravlja mojim mozgom? Ko je to ko upravlja mojim razmišljanjem? Mojim nijetom? Što sam ja ušao u Interexu? Nisam kupio u komšiluku svom. A što sam i u komšiluku što nisam kod nekog drugog? Ko je to ko je mene odveo tamo? Allah Đelešanu, znači Allah Đelešanu odredio da ja dođem da kupim kod tebe i da dođem kod tebe kupi 100.000 dnevno, mjesečno nebitno, i da zaradiš 100 miliona. Kad bi ne znam šta radio čini, ako ljudi ne dođu kupiti, ti ne možeš, nema tebe nikad. A onaj koji je odredio da ljudi dođu kod tebe kupiti, odakle je došao? Zato koliko god ti da radio, koliko šta god da činio, ne možeš ti ništa rada da ljudi kupi od tebe. Ima ljudi iznesu kamenja mrtvog horoza, ljudi ga kupu. Ima ljudi, izneće zlato, nikad ga prodat neće. Jer ono što on ima zatvorio vrata, ima otvorio. Pa kaže, pa hasafna bihi wa bidaril arla. A onda je, kaže, Allah što je otvorio zemlju, pa je Karun i ono što je bilo iz njegovog bogatstva sve u zemlju propalo i vratila se zemlja. Nema ga više. I danas traži to zlato. Pa sad ne znam da li će ga tražiti na Sinaju, jer je to se desilo na Sinaju, ili će ga tražiti tamo da li je to bilo u dolini Nila, Allah što najbolje zna. Bila tamo ili vamo, još ga nisu našli. To su tone i tone i tone zlata. Pa da nije Allahove blagodati, lehasafa bina, kažu vjernici, da nije Allahove blagodati, i ispod nas bi on otvorio zemlju. Znači i mi bi propali u zemlju. Jer, ko je blagodat? Da mi shvatimo da ne trebamo biti samo obmanuti, zaljubljeni u sebi, da imetak da nas prevari. Da shvatimo da trebamo dati od naših imetka, zeka, sadaku, hediju i tako dalje. Da ima neko da nas upozori na ovo stvar. Tu je lažna blagodat. I da mi to shvatimo. Da nije toga, Allah je što ono ispod nas otvorio, kaže zemlju. Da hasafe bi. U moći, oni koji su šta? Ili u ugledu, politički položaj, su kraljevi, ili su, ne znam, direktori firme, ili nemaju nešto poduzeća nekakvi. Jesu oni samo obmanuti svojim položajem? Ne možeš pričati sa njim. Dojuče ovako je postao samo neki gore, ne znam, poslanik, ili neki, ne znam šta je poslao, otišao malo gore, više, satim se sam više ne može šta? Govoriti. Samo omana u ibadetu. Govorili smo da onaj kaže, znači poslaniku sam sve naređeno da čini ibadet vabu drabbeke hata i etijeke iš jeqin. Znači robu je lažio šanu sve dok ne dođe ti jeqin. Ovo se misli na smrt. Šta kaže sufije? Poslanik sa vas je umro, a nije mu došao jeqin. Nije mu došlo pravo ubeđenje. A nama je došlo.
A to mi ne trebamo klanjati. A to će naš određeni šijehove, da oni šta ne? Ne klanjaju. Zašto? Došlo im jekin, došlo im ubjeđenje. Pa može čovjek biti samomanut u svom ibadetu, da misli da toliko ibadeti da nema većeg has muslimana od njega. Ja sam najbolji, ja sam najiskušeniji, ja mašala. Kad ja dignem dovu, kiša pada. A kad dignem ruke, kiša pada. Kad spustim, prestani. Samo recite šta? Šta treba? Jel tako? Pa čovjek lijek za ove bolesti, da se čovjek šta kao i za druge stvari, da li za krepitanje lice mjesto koje su spominjali. Fino društvo čovjek izabere koje će uvijek čovjeka šta? Posticati ovo. Fezekr fejna zikra ten fel mu'mini. Opomeni. I ljudi u dobrom društvu, u dobroj zajednici, uvijek budu. Vazovi koji su nasijati ovako, vazovi, prođe uvijek, neće proći par dana da ne čuješ nešto o stvari koje su, da te postekne neko na vađibe i na, kažemo, pritvrđene sunnete, neće proći malo vremena da ne budeš upozoren ako i ostaviš. Ili ako čovjek bude radio neke stvari, neće opet proći mnogo vremena, čovjek te upozoriti, ne može tako, da ovako, ostavi tu, ne može govoriti ovako, upozori. Znači čovjek uvijek neko upozori. Pa kaže, kako će, pa malo zikri, pa uči Kur'an, pa ovako, onako. Pa je potrebno da čovjek nađe dobro društvo, dobro mjesto, dobro je rane, dobro je prijatelje koji će ga uvijek upozoravati. I kad ide, zato je džemat, zato je zajedništvo, zato su halke, zato je sam džemat kao namaz džemat. I ljudi drugi, kad se vidimo svaki dan, mi primijetimo šta to fali među nama. Uđemo u halku, hoćemo ući Kur'an, vidimo ko muca, ko dobro uči. Ne možemo mi ne znati. Pravi se nešto, ne možemo vidjeti, ako smo mi napravo znamo ko je došao rad, ko nije došao rad. Želi se neko, vidimo ko je bio satovima, vidimo ko nije bio satovima. I tako da je, znači mi kroz džema znamo i saznajemo jedni o drugima. Pa molim Allah Dželešanu da nas uputi, napravi put, da bude ovo dokaz za nas, ne protiv nakaz, sretnimo sa Allahom Dželešanu. Aj mi je tako i djeca neće biti od koristi.